Iron Dome je efikasni mobilni sistem protivvazdušne odbrane koji je namontiran na vučni kamion. Razvio ga Rafael Advanced Defense System. Sistem je razvijen za suzbijanje raketa vrlo kratkog dometa i pretnje artiljerijskim granatama 150 mm dometa do 70 km. Može se koristiti u skoro svim vremenskim uslovima, uključujući maglu, pustinske oluje, niske oblake i po kiši. Ono štiti stanovništvo i kritičnu imovinu i može se strateški postaviti za smanjenje kolateralne štete. Iron Dome otkriva, analizira i presreće čitav niz dolazećih pretnji, uključujući CRAM, precizno vođenih raketa, krstareće rakete, bespilotne letelice i pretnji pri udisanju vazduha. Sistem je do sada presreo više od 2000 dolazećih ciljeva sa stopom uspeha od preko 90%. Izraelsko vazduhoplovstvo IAF raspodelilo je sisteme u martu 2011. godine. U novembru 2012. godine Izrael na Guš Dan instalirao petu bateriju Irona kao odgovor na raketne napade na područje Tel Aviva. iDome je mobilna verzija sistema koja se može primeniti na jednom kamionu, dok je C-Dome pomorska verzija. Ispaljivanje raketa od strane Hezbola tokom drugog libanskog rata 2006. godine dovelo je do razvoja Iron Doma. Skoro 4000 raketa uglavnom kratkog dometa tipa Kaćuša ispaljene je na Haifu i druge severne regione Izraela. U napadu je ubijeno oko 44 izraelskih civila, a približno 250.000 građana je evakuisano i preseljeno u druge delove Izraela. Između 2000. i 2008. godine više od 4000 minobacača i 4000 raketa uglavnom Kasams ispaljeno iz Gaze u južni Izrael. Kako je domet Kasama proširen zbog uvođenja 120 mm lansera Grad, skoro milion južnih Izraelaca ušlo je u domet. Da bi se suprotstavilo raketnim pretnjama, Izraelsko ministarstvo odbrane u februaru 2007. godine odlučilo da razvije mobilni sistem PVO. Sistem provokativne odbrane uspešno je testiran u martu 2009. Testiranje je izvršeno bez fizičkog presretanja rakete ili raketa. U julu 2009. godine tokom testa Ministarstvo odbrane sistema je uspešno presrelo nekoliko raketa. IAF je u avgustu 2009. godine osnovao novi bataljon za upravljanje sistemom gvozdene kupole. Više raketnih bombardovanja ponašajući Kasams i Kaćuše uspešno su presretnute u testu izvedenom u januaru 2010. godine. Konačno ispitivanje gvozdene kupole izvršeno je u julu 2010. godine. Sistem je uspešno utvrdio i presreo samonavođene raketne pretnje. Ostale rakete koje su se kretale ka otvorenim poljima nisu presretnute. Gvozdena kupola sastoji se od tri osnovna elementa: radara za otkrivanje i praćenje, sistema za upravljanje borbom i kontrola naoružanja BMC i jedinica za gađanje raketa MFU. Radarski sistem razvila je izraelska odbrambena kompanija ELTA. Kontrolni sistem izgradila je izraelska softverska kompanija M-Prest Systems koja je angažovala Rafael. Raketa koja je lansirala MFU Iron Dome obuhvatala je rakete presretače Tamir. Ima nekoliko rebara za upravljanje za visoku upravljivost i opremljene s elektrooptičkim senzorima. Ima danonoćne i sve vremenske mogućnosti, brzo vreme reakcije i sposobnost presretanja salvi, odnosno više ispaljenih raketa i granata odjednom. Raketa se takođe može prilagoditi brzo razvijajućim pretnjama i istovremeno se nositi sa više pretnji. Ostale karakteristike gvozdene kupole, uključujući vertikalni presretač lansiranja, bojevu glavu i blizinski osigurač, mobilni bacač i kompaktabilnost sa različitim radarskim sistemima i sistemima za otkrivanje. Specijalna bojeva glava sistema omogućava mu da aktivira bilo koju metu u vazduhu. Nakon otkrivanja i identifikacije rakete, radar Iron Doma nagađa njen put. Na osnovu podataka radara, BMC sistema analizira put pretnje i izračunava očekivanu tačku udara. Ako izračunata putanja dolazne rakete predstavlja stvarnu pretnju, izvršava se naredba za pokretanje presretača protiv pretnje. Dolazeća raketa detonirana je preko neutralnog područja. Nešto više o radaru ovog sistema. Ovaj sistem koristi radar ILM 2084, to je izraelska zemaljska mobilna 3D AESA multimisijska radarska mreža, produžnica izraelske vazduhoplovne industrije. Radar je u stanju da detektuje i prati avione i balističke ciljeve i pruža smernice za kontrolu vatre za presretanje projektila ili artiljerijsku PVO.
Tipična raketna baterija PVO sastoji se od radarske jedinice, jedinice za upravljanje raketom ili nekoliko lansera, svi smešteni na istom mestu. Suprotno tome, vozilna kupola je napravljena tako da se koristi raštrkano. Svaki bacač koji sadrži 20 presetača nezavisno se postavlja i njime se upravlja daljinskim putem sigurne bežične veze. Navodno je da svaka baterija Iron Doma sposobna da zaštiti urbano područje od približno 150 kvadratnih kilometara. Cijena jedne baterije je $50 miliona, što je veoma skupo. A sada nešto o specifikacijama rakete Tamir. Raketa Tamir ima masu od 90 km, dužinu od 3 metara, prečnik 160 mm, detonacijski mehanizam je blizinski osigurač. Ovaj sistem kratkog dometa čuva i štiti NATO snage smeštene u Iraku i Afganistanu. Rumunski Romero udružio se sa Rafaelom zbog saradnje u proizvodnji sistema Iron Doma u Rumuniji u maju 2018. godine. U avgustu 2019. godine američka vojska je finalizirala ugovor o kupovini dva sistema Iron Doma. Azerbejdžan i Indija također su potpisali ugovore o kupovini raketnog sistema. Izraelska vlada pregovara sa brojnim evropskim zemljama o istraživanju i potencijalnoj prodaji sistema. Raytheon je sarađivao sa Rafaelom na komercijalizaciji oružanog sistema Iron Dome u Americi u avgustu 2011. godine. Raytheon je u septembru 2014. godine obezbedio ugovor od Rafaela o nabavci komponenata presetača Tamir koji se koriste u sistemu od vrednosti $149 miliona. Jedna raketa Tamir košta od $70 do $100.000.